U Vladi Republike Srbije po sedmi put je održana dodela nacionalnih stipendija za žene u nauci. Ovaj program pokrenut je 2010. godine u partnerstvu Nacionalne komisije za saradnju sa UNESCO, Ministarstvo za prosvetu, nauku i tehnološki razvoj i kompanija L'Oreal Balkan. Do sada je u sklopu ove inicijative nagrađeno 20 naučnica u našoj zemlji, a ukupna vrednost stipendija prevazilazi 11 miliona dinara. Na ovogodišnjoj ceremoniji mlade naučnice su pozdravili i predstavili njihov rad predstavnik Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i radne grupe za dodelu stipendija, dr. Nikola Tanić, pomoćnik ministra za nauku, predstavnik Nacionalne komisije za UNESCO, Nemanja Grbić, predstavnik L'Oreala Balkan, gospođa Brigitte Štreler, direktorka L'Oreal Balkan i L'Oreal Adria Balkan regiona i Ana Marija Viček, državna sekretarka u resoru obrazovanja. Katarina Tomović je 2015. godine diplomirala na katedri za hemiju na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Nišu sa prosječnom ocenom 9,98. Dobitnik je povelje Univerziteta u Nišu i priznanja grada Niša kao najbolji diplomirani student Medicinskog fakulteta u školskoj 2014. 2015. godini. Student je druge godine doktorskih akademskih studija iz oblasti farmaceutskih nauka na ovom fakultetu i jedan je od najmlađih koautora stručnih radova objavljenih u vrhunskim međunarodnim naučnim časopisima. Predmet mog naučno-istraživačkog rada su medicinski značajni enzimi i inhibitori njihove aktivnosti, isto tako i razjašnjavanje mehanizama značaja i posljedica inhibicije. Plan je upravo raditi na pronalasku novih inhibitora, da li diptidobutidaze 4 ili kasnije i nekog novog enzima, kao i evaluacija različitih bioloških aktivnosti i eventualna mogućnost za proširenje spektra primjene. Marija Miljković je autor 14 naučnih radova objavljenih u vrhunskim međunarodnim časopisima. Diplomirala je na Biološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu 2010. godine, a na istom fakultetu doktorirala 2016. godine. Od 2013. godine zaposlena u Institutu za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo Univerziteta u Beogradu. Učestvuje na nacionalnim i međunarodnim projektima i nosilac je više nagrada i priznanja. Ono čime se ja bavim su antimikrobni molekuli koje produkuju bakterije, a koji inhibitorno deluju na rast velikog broja patogenih sojeva, odnosno bakterija koje su rezistentne na antibiotike. Ovo priznanje mi veoma znači i naravno doprineće mom naučnom i mom profesionalnom usavršavanju. Međutim, ono što bih volila da istaknem, ja danas imam priliku da budem ovde, ali pouzdano znam da postoji još mnogo, mnogo mladih i vrednih naučnika u laboratorijama koji marljivo rade i zahvaljujući njima rezultati koji proizilaze iz naših laboratorija u oblasti molekularne mikrobiologije su podjednako kvalitetni i podjednako dobri kao svi drugi rezultati koji izlaze iz drugih evropskih i svetskih laboratorija u ovoj oblasti. Pošto je ova tema kojom se ja bavim danas veoma aktuelna i veoma je važno polje istraživanja zbog toga što sve češće se javlja problem rezistencije bakterija na antibiotike i naučnici pokušavaju da definišu, da pronađu novi molekul koji bi se koristio kao alternativa antibioticima ili bi imao sinergistički efekat. I upravo smo mi u našoj laboratoriji identifikovali soj koji produkuje bakteriocin, da ponovim, to je antimikrobni molekul koji inhibitorno deluje na rast patogenih bakterija i karakterizacija tog bakteriocina i određivanje najoptimalnijih uslova za njegovu aktivnost je predmet i cilj projekta za čiju realizaciju sam dobila podršku, a ono što mi očekujemo a imamo osnova da verujemo u to, jeste da ovi rezultati nam otvore mogućnost dizajniranja novog sredstva koje bi se koristilo efikasno u borbi protiv patogenih bakterija. Od osnivanja do danas programom za žene u nauci podržano je oko 3000 žena iz 115 zemalja, među kojima su i dve dobitnice Nobelove nagrade. Ovaj jedinstveni i svetski poznat program postaje referentna tačka za međunarodna naučna dostignuća, vrsta javnog foruma i neprocenjiv izvor motivacije, podrške i inspiracije ženama u oblasti nauke. Thank you.